Vlada je donela odluku o trodnevnoj žalosti na čitavoj teritoriji Republike Srbije, počevši od petka 5. maja, zaključno sa nedeljom 7. maja, a nastava će zbog ovog tragičnog događaja koji se jutros dogodio, danas u popodnevnoj smeni biti suspendovana, odnosno neće biti održana. Od sutra će nastava otpočinjati sa minutom ćutanja.